Roker Bora Đorđević, frontman kultnog benda Riblja čorba, trenutno se nalazi u bolnici u Ljubljani, gdje se bori sa jakom upalom pluća i pogoršanje hronične opstruktivne bolesti pluća. Prema rečima njegovog menadžera Bana Obradovića, lekari čine sve što je u njihovoj moći kako bi mu pružili neophodnu medicinsku pomoć. Porodica rokera obaveštena je o njegovom zdravstvenom stanju, a javnost će uskoro biti obaveštena o detaljima. Bori se, pogoršalo mu se stanje, ima hroničnu opstruktivnu bolest pluća. Lekari čine sve što je u njihovoj moći. Prima visok kiseonik. Porodica je obaveštena o svemu, rekao je Obradović i dodao da će uskoro imati više detalja. Pre tri dana Bora Đorđević je hitno zadržan u bolnici u Ljubljani zbog problema sa plućima. Njegovo zdravstveno stanje se pogoršalo, te je lekarski tim odlučio da mu zabrani putovanje, izlaganje naporima kako bi se posvetio oporavku. Na zvaničnoj Facebook stranici Riblja čorba izdato je saopštenje o Bori Đorđevićevom zdravstvenom stanju, što je izazvalo veliku podršku fanova. Također, javnost je počela da nagađa o njegovom zdravstvenom stanju, ali menadžer grupe apelovao na strpljenje i istakao da će Bora se oporaviti i nastaviti sa svojim muzičkim angažmanima. U međuvremenu javne ličnosti izrazile su svoju zabrinutost za zdravlje rokera, a njegove kolege i prijatelji poslali su reči podrške i želje za brz oporavak. Situacija sa Borom Đorđevićem privukla je veliku pažnju javnosti i izazvala lavinu reakcija. Bora Đorđević trenutno se suočava sa teškom zdravstvenom situacijom, ali uz podršku svoje porodice, fanova i kolega, svi se nadaju brzom oporavku ovog legendarnog muzičara. Svi želimo Bori brz oporavak i povratak na muzičku scenu gdje je ostavio neizbrisiv trag sa svojim stvaralaštvom. Bora Đorđević je poznat po svojoj energičnoj i neustrašivoj ličnosti, te nije iznenađujuće što se u ovoj situaciji suočava sa izazovom hrabro i odlučno. Svi koji ga poznaju i vole prate njegovu borbu sa velikom pažnjom i pružaju mu podršku u nadi da će uskoro se oporaviti i vratiti svojoj muzici i publici koja ga voli.